То што руски и кинески бомбардери лете заедно у меđународном ваздушном простору у близини обале Алјаске знак је ширења војне сарадње Москве и Пекинга, рекао је амерички министар одбране Ллойд Остин, додајући да је Вашингтон забринут тим развојем догађаја. У среду су амерички и канадски борбени авиони пратили и пресрели два руска далекометна бомбардера Туполјев Ту-95 и два кинеска бомбардера Х-6. Авиони су вршили заједничке ваздушне патроле изнад вода Чукотског и Беринговог мора, као и Северног Пацифика. Према речима шефа Пентагона, то је био први пут да су кинески бомбардери летели унутар идентификационе зоне противваздушне одбране Алјаске и први пут да су кинески и руски авиони полетели из исте базе на североистоку Русије. Ovo je odnos zbog kojeg smo sve vreme bili zabrinuti, najviše zato što smo zabrinuti da Kina pruža podršku ruskom ilegalnom i nepotrebnom ratu u Ukrajini, rekao je Austin. I Moskva i Peking odbacili su zapadne navode da Peking isporučuje Rusiji komponente dvostruke namene koje se mogu koristiti za proizvodnju oružja za sukob u Ukrajini. Austin je rekao da let u sredu nije iznenađenje, dodajući da su ga Moskva i Peking verovatno planirali neko vreme. Avioni su došli na oko 200 milja, to jest 320 km od američke obale i nisu ušli ni u američki ni u kanadski vazdušni prostor, rekao je šef Pentagona. Ministarstvo odbrane Rusije saopštilo je u četvrtak da su posade razradile pitanja interakcije o svim fazama vazdušne patrole u novoj zoni zajedničkih operacija. Istaknuto je da su patrole trajale više od 5 sati i sprovedene su u skladu sa međunarodnim pravom. Portparol kineskog ministarstva odbrane Zhang Shuanggang rekao je novinarima da je let bio 8. zajednička vazdušna strateška patrola od 2019. godine. Vežba nije bila usmerena ni na jednu treću stranu i nije povezana sa trenutnom međunarodnom i regionalnom situacijom, navodi se. Rusija često obavlja letove u blizini vazdušnog prostora SAD-a i takođe nadgleda letove SAD-a i NATO-a u blizini svog vazdušnog prostora, a poslednjih godina je i u brojnim prilikama slala svoje avione da isprate američke lovce i bombardere od svojih granica. Ako SAD rasporede svoje visokoprecizne rakete u Nemačkoj, Rusija će sebe smatrati slobodnom od moratorijuma na raspoređivanje svojih raketa srednjeg i kratkog dometa, izjavio danas ruski predsjednik Vladimir Putin. Osvrćući se na izjave američke administracije o planovima za raspoređivanje visokopreciznih raketa dugog dometa u Nemačkoj od 2026. godine, Putin je rekao da će važni ruski državni i vojni objekti biti u dometu tih raketa i da će vreme njihovog leta do cilja na teritoriju Rusije biti oko 10 minuta. Ako ti planovi budu sprovedeni, smatraćemo da smo slobodni od ranije prihvaćenog jednostranog moratorijuma na raspoređivanje udarnog naoružanja srednjeg i kraćeg dometa, uključujući povećanje sposobnosti obalskih snaga naše mornarice, istakao je predsjednik Rusije u Sankt Peterburgu, gde je paradom flote obeležen Dan mornarice Rusije. On je rekao da je razvoj niza takvih sistema u završnoj fazi i da će Rusija preduzeti recipročne mere za njihovo raspoređivanje, uzimajući u obzir akcije Sjedinjenih država u Evropi i drugim regionima sveta. Putin je naveo da ruska flota stalno dobija savremeno naoružanje i da će Rusija nastaviti da oprema flotu visokotehnološkom opremom nove generacije i hipersoničnim raketnim sistemima. Ruske snage pokrenule su napad u istočnom ukrajinskom regionu Donbasa, probijajući se kroz intenzivne letnje vrućine u nastojanju da nastave stalne teritorijalne dobitke Moskve i zauzmu grad Pokrovsk, ključno komunikaciono čvorište, piše Washington Post. Ruska ofanziva je u toku, a Ukrajina se i dalje suočava sa nedostatkom vojnika, dok su istovremeno predizborna previranja u SAD-u pokrenula nove spekulacije o tome da bi Kijev uskoro mogao biti primoran da pregovara o predaji zemlje. Nakon što je priliv američkog oružja i novca pomogao Ukrajini da zaustavi ponovnu invaziju na severoistočni deo Harkovske oblasti u maju, sprečivši veliki prodor i uništavanje nade Moskve da okruži drugi po veličini grad u Ukrajini. Ruski komandanti su preusmerili svoj fokus na region Donjecka, možda glavni teritorijalni cilj ruskog predsjednika Vladimira Putina, navodi Washington Post.
Međutim, vredi naglasiti da operacija ruske vojske na severoistoku Harkovske oblasti, uprkos pisanju američkog lista, nije bila pokrenuta sa ciljem okruživanja ili zauzimanja Harkova, već kako bi se preusmerili resursi ukrajinske vojske sa drugih delova fronta. Ovo je primetio i sagovornik Washington Posta, Aleksandar, pozivni genije, komandant bataljona u sastavu 47. mehanizovane brigade koja se trenutno bori u blizini Očeretina. Ta strategija je pametna, pokušavate da naterate protivnika da koncentriše svoje snage na jednom pravcu i istovremeno mu odvratite pažnju sa drugog, rekao je on i dodao, njihov primarni cilj je da nas unište, drugi je da nas potisnu kako bi mogli da dobiju bolju poziciju u mirovnim pregovorima i više teritorije od nas. Oni, to jest Rusija, su blizu toga da zauzmu čitavu Donjecku oblast. Podsećanja radi, ruske snage trenutno napreduju na nekoliko pravaca, kod Časovog jara, Torecka i u ruralnim sredinama zapadno od sela Očeretino, koje je oslobođeno u maju, iako se intenzivne borbe vode i na drugim pravcima, uključujući Kakupjansku i na pojedinim mestima duž južnog dela fronta, čini se da je ofanziva u DNR prioritet za komandu ruske vojske. Komandanti i vojnici ukrajinske vojske su za Washington Post između ostalog naveli da se suočavaju i sa manjkom resursa, uključujući i ozbiljan nedostatak trupa, jer novi zakon o mobilizaciji koji je usvojila Rada tek treba da obezbedi neophodna pojačanja. Pošto su novi regruti i dalje na obuci, a neki muškarci koji ispunjavaju uslove za vojnu službu su pobegli iz zemlje ili se kriju kod kuće kako bi izbegli mobilizaciju. Tako je vodnik sa pozivnim znakom Bart situaciju opisao kao kritičnu i rekao da postoji ozbiljan haos na liniji fronta, te da su uzrok toga neuspele odluke rukovodstva. Istovremeno Mihajl, pozivni mozak, komandant minobacačke baterije koja se bori u Krasnogorki, izjavio da su operacije izviđanja pokazale da je Rusija podigla lestvicu oko Očeretina, odnosno da je na ovom pravcu rasporedila dodatne snage i oklopna vozila. Kako piše američki list, tokom protekle nedelje ruske snage su uspjele da napreduju oko 6,5 km zapadno od Očeretina, čime su primorali 47. mehanizovanu brigadu ukrajinske vojske na haotično povlačenje iz sela Progres. Također navodi se i da se neki od najzanimljivijih borbi trenutno vode oko grada Torecka, gde je Rusija ostvarila značajne taktičke uspehe, a prema mišljenju sagovornika Washington Posta, cilj ove operacije kao i borbi za obližnji New York jeste da se izvrši pritisak na iscrpljene ukrajinske jedinice i napravi proboj ka Konstantinovki. Dodatnu otežavajuću okolnost za iscrpljene ukrajinske trupe predstavljaju i letnje vrućine, budući da su temperature na određenim delovima fronta ranije tokom meseca dostizale i do 40 stepeni Celzijusa, piše američki list. Prema rečima ukrajinskih vojnika, ruske snage u Torecku koriste sličnu strategiju kao i u Avdejevci, to jest okružuju ukrajinske jedinice sa tri strane i istovremeno dejstvuju po njima planirajućim aviobombama. Kako navodi Paša, komandant jedinice opremljene bespilotnim letelicama i sastava 105. brigade ukrajinske vojske, situacija u Njujorku je veoma teška. Oni koriste Njujork kako bi okružili Toreck i ja mislim da sada postoji velika šansa da će ga okružiti, to je samo pitanje vremena i resursa. Planirajuće bombe su toliko moćne da kontuzovanjem mogu onesposobiti čitave jedinice pešadije, zaključio je on.